Povećanjem površina pod maslinama i vinovom lozom povećava se i količina ostataka nakon rezidbe i prerade. Za sad ti ostaci još uvijek nisu iskorišteni, a mogli bi biti. Današnja radionica htjela je pokazati poljoprivrednim proizvođačima tehničke komponente održivog upravljanja rezidbenim ostacima i komine masline, zatim različite poslovne modele drugih država članica, te mogućnosti izmjena budućih zakonodavnih akata, ali i korištenje postojećih fondova koji su na raspolaganju kako bi se održivo upravljalo tim istim rezidbenim ostacima. Pretpostavka je da se od jedne tone prerađenih maslina dobije 650 kg komine, a kod grožđa je komina 20% od ukupne količine. Institut za poljoprivredu i turizam iz Poreča u suradnji s Upravnim odjelom za poljoprivredu izradio je elaborat o stanju i perspektivama upotrebe komine masline i vinove loze na području Istarske županije. Unutar toga normalno da smo obradili koje su količine i kakve količine možemo očekivati, te smo pomalo počeli razgovarati o najboljim načinima zbrinjavanja i upotrebe normalno. Što se tiče samih količina, one su svake godine u porastu jer zapravo rastu površine pod maslinicima i površine pod vinogradima, tako da nešto o sama komina ne bi je trebalo promatrati kao otpad, nego bi je trebalo promatrati kao jedan nus proizvod koji nam omogućuje da na kraju krajeva toj našoj proizvodnji damo jednu dodanu vrijednost. Na području Istarske županije godišnje ostaje između 3,5 i 5 tisuća komine masline i oko 3,5 tisuće komine grožđa. U Istarskoj županiji započeli smo s jednim procesom iskorištavanja ostataka od poljoprivredne proizvodnje. Prije svega nas u Istarskoj županiji tu zanima komina od maslina, komina od vinove loze, a isto tako ostaci biljne proizvodnje iz proizvodnje vina i proizvodnje maslina, maslinovog ulja. Rezidbeni ostaci su isto vrlo vrijedna sirovina, to ne smijemo gledati u nikojem slučaju kao otpad. A s druge strane komina i masline i vinove loze znamo već i poznato je da je izuzetno vrijedna sirovina za niz proizvoda koji se mogu dalje od nje izraditi. Osim komine, veliku vrijednost imaju i rezidbeni ostaci. Po jednom trsu to se radi negdje o količini do 1 kg po trsu, dok je kod orezane biomase iz maslinarske proizvodnje ta količina negdje od 5 do 7, čak 8 i 9 kg po jednom stablu loze. U valorizaciji cijelog vrijednosnog lanca gospodarenja orezanom biomasom nekoliko je ključnih čimbenika. Prvi je da točno odredimo potencijal raspoložive količine koja je na kraju veoma bitna za cjelokupnu daljnju strategiju vrijednosnog lanca. To sa sobom povlači neke druge važne parametre poput određivanja fizikalnih vrijednosti biomase, kemijskih vrijednosti biomase, kao i optimizacija samih skladišta i postrojenja za manipulaciju orezane biomase. Pri kraju je provođenje projekta Uprunning, u kojem je jedan od 11 partnera iz 7 zemalja članica Europske unije Hrvatska poljoprivredna komora. Sve države su radile analizu na terenu. Mogućnosti su velike, zapravo nažalost do sada mi smo otpad, ostatke razmatrali kao nešto što nam smeta, ili smo ga spaljivali ili nismo održivo upravljali njime, i Europska unija je to prepoznala i zato je financirala takav jedan projekt da uđemo u analizu i da vidimo zapravo što se od toga može iskoristiti, koliki je energetski potencijal, koliko je to financijski doprinos za poljoprivredne proizvođače, i zapravo taj projekt je kroz 4 godine analizirao postojeće modele od tehničkih mogućnosti, poslovnih mogućnosti i budućih pravnih mogućnosti koje bi se trebali riješiti. Misija Zelene energetske zadruge je promicanje korištenja obnovljivih izvora energije i energetske učinkovitosti. U siječnju su započeli s projektom Agro Biohit. To je projekt gdje je zapravo cilj promicanje rješenja grijanja na biomasu u Europi. To je konzorcij 6 zemalja koji provodi program Obzor 2020 u Španjolskoj, Grčkoj, Ukrajini, Hrvatskoj i Francuskoj. Te zapravo smatra se kao jedan alat gdje bi se mi pronašli konkretna rješenja za promicanje grijanja na agrobiomasu u ruralnim područjima u Europi, pa tako i u Hrvatskoj. Kroz mjeru 4 sufinanciraju se ulaganja u obnovljive izvore energije.
ovisno o namjeni za koju će se dobivena proizvedena energija koristiti, razlikuju se ulaganja kroz tip operacije 413 i 422. U sklopu tipa operacije 413, znači, sufinanciraju se ulaganja putem kojih će se proizvedena energija koristiti u svrhu primarne poljoprivredne proizvodnje, dok kroz tip operacije 422, znači, ta proizvedena energija će se koristiti u svrhu prerade poljoprivrednih proizvoda. Što se tiče tipa operacije 413, korisnici su fizičke i pravne osobe upisane u upisnik poljoprivrednika. Visina potpore iznosi od 5.000 do 1 milion eura. Intenzitet potpore iznosi 50% uz mogućnost uvećanja do maksimalno 90%. Što se tiče tipa operacije 422, tu su nam korisnici, znači, fizičke i pravne osobe koje su registrirane za preradu poljoprivrednih proizvoda i razlikuje se visina potpore u odnosu na tip operacije 413, znači, ona iznosi od 15.000 do 1.000.000 eura, a intenzitet potpore iznosi maksimalno do 50%. Podaci o stanju i mogućnostima stoje na papiru. Sad je važno provesti iskoristivosti u praksi.